sunčano nebo danas iznad našeg grada. Jutros je u Novom Sadu izmereno 23 stepena, a do kraja dana očekuje nas maksimalnih 34. Duva slab do umeren vetar, uglavnom jugoistočnog pravca. Popodne nešto jači. Vazdušni pritisak ponovo ispod granica normale. Sutra slično vreme, toplo i sunčano. Očekivana jutarnja temperatura 24, dok će tokom dana žive u termometru porasti do 33. podeoka. Sutra tokom dana slab severoistočni vetar, a u popodnevnim i večernjim satima sa udarima i do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje nizak. Ovako dugotrajan period bez kiše ne pogoduje ratarskim kulturama, pa će i prinosi možda biti malo manji od očekivanih, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Pa što se tiče radova, još uvek je, možemo reći, priprema za žetvu, što kaže, prvih jesenjih useva, soje, suncokreta, mada zbog ovako sušnih uslova će biti ranija žetva, tak neki su ekstremno i počeli sa žetvom suncokreta, no to su samo, što kaže, izuzeci, tako da se sa žetvom može očekivati da krene, znači redovan neka žetva krajem augusta kod ovih useva. Savet bi bio, znači, čim se vlaga, što kaže, spusti na onaj tehnološki nivo, znači koji omogućava kvalitetnu žetvu bez odbitaka, odnosno da se pristupi žetvi, jer ako dolazi do prezrevanja, znači i to malo što kaže, što se formiralo, može doći do gubitaka na parceli. Tako da treba se pripremiti čim biljka bude spremna za žetvu, odmah je uraditi u to kraćem vremenskom periodu. Iako u narodu postoji verovanje da je na preobraženje poslednji topao dan, toplo vreme zadržat će se do kraja sedmice sa blagim padom sredinom nedelje. Još sutra sunčano i toplo. Od srede rast vlažnosti vazduha uslovljava na oblačenje, pa nas kiša očekuje u četvrtak u prepodnevnim satima. U petak također mestimično oblačno sa mogućim lokalnim pljuskovima, a od subote ponovo sunčano i toplo. Sutra od 24 do 33 stepena. Od srede do petka jutarnje temperature do 21, najviše dnevne do 29 stepeni. U dane vikenda temperature ponovo iznad 30. podeoka. Nastavlja se period povoljnih biometeoroloških prilika, a meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Mogući su malaksalost, glavobolja i bolovi u mišićima. Ipak treba biti na oprezu, ne treba se izlagati suncu u najtoplijem delu dana, potrebno je zaštititi se od ultraljubičastog zračenja i držati se saveta lekara.